فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. I još sljedeći hadis, onaj poznati hadis, jer se čuli za njega, to je hadis od Vejlul lil aqabi minan nar, od an Abdullah ibn Amr ibn As, an Abi Hurajra, an Aisha radijallahu anhum, qalu qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, od trojice ashaba se prenosi ovaj hadis, kaže od Abdullah ibn Amr ibn As, od Abi Hurajra, od Aisha radijallahu anhum, da je poslanik sallallahu rekao Vejlul lil aqabi minan nar, teško petama. Aqab znači peta, muaharatu qadem, peta, kaže teško petama od vatre. S ovim hadisom poslanik sallallahu, hadis mutefekun alejhi, naravno nema potrebe da ponavljamo, s tim jedino što je hadis od Ajše, nije ga spomenuo Buhari, nego samo Muslim. Ovaj hadis, znači, govori o tome, upozorava na nemarnost, prilikom uzimanja abdesta. Da osoba mora voditi računa prilikom uzimanja abdesta, da pokvasi sve dijelove koje je obaveza da se pokvasi. I znači to je osnovni zaključak i propis koji izlači iz ovog hadisa, a to je obaveza kvašenja vodom svih dijelova tijela koje je potrebno oprati ili potrati, jel, prilikom uzimanja abdesta. Također hadis ukazuje na to da onaj ko ne pokvasi određen dio tijela koji je obavezan prilikom abdesta da pokvasi, da time se narušava abdest, jer ne bi bila prijetnja za ono što je ispravno, što je u redu. Znači, ako je ispravno u redu, znači ne bi došla prijetnja za to. Naravno, s ovim se može dokazivati, jel, ovaj hadis imaće svoj događaj, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio osobu koja je prilikom abdesta nije pokvasila svoju petu. Pa je zato izgovorio ove riječi. Uglavnom, hadis ukazuje još jedno vrlo bitno meselo, a to je da je vađib oprati noge prilikom uzimanja abdesta. I da je to, da dok od toga nema razilaženja kod ehli sunne vel džemaa. Dok sa druge strane imamo šije i imamije koji se izdvojili i oni kažu da se noge ne peru prilikom abdesta, nego se uzima mesh po njima. Znači, to je stav šija i time se različuje sa ehle sunne val džemaa. On to dokazuju sa kuranskim ajetom na jedan pogrešan način, vraćajući značenje, da se vraća na arapski jezik, da je u kuranskom ajetu spomenuto, kao što spomenu mes po glavi, da se vraća mes i na noge, na stop, na pranje nogu ispod članaka, što je pogrešno. A ovaj hadis, znači, potvrđuje tu stvar. Ova stvar potvrđuje to da treba oprati noge, da se noge peru, a ne da se uzma mes po njima. Jer što će reći poslanik sallallahu alejhi ve sellem, teško petama od vatre za osobu koju je vidio da nije pokvasla petu, da ostao dio pete koji nije oprao, ako se inače vrši potiranje mes po petama, po nogama, pardon. S ovim ćemo završiti, znači ovo je treći, znači treći hadis koji smo uzmili danas, to su njegove osnovne značenje, pa ćemo nastaviti sljedeći put sa ostalim hadisom, iće to brže, inšallah, zavisno ako je kraći ili duži hadis. Molim Allah džešanu da ovo bude mubarek početak za nas po pitanju obrade i ulaženja u ovu tematiku, obrade ove knjige. Molim Allah džešanu da poveća znanje, poveća fiku u vjeri, da bude ovo dokaz za nas, ne protiv nas. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna al-islam bada ghariban. إنما دعوة إسلامية.